Korupcije ima u svim segmentima društva, a posebno u zdravstvu, kažu građani i građanke Prijepolja uoči Međunarodnog dana borbe protiv korupcije. Predstavnici sva četiri reprezentativna sindikata obrazovanja najavili su da će 11. decembra časovi biti skraćeni na 30 minuta, kao i protest ispred vlade Srbije. Eparhija Mileševska započela sa prikupljanjem humanitarne pomoći za narodne kuhinje na Kosovu i Metohiji. Za refundaciju troškova, uvođenje i sertifikacije sistema kvaliteta i bezbednosti hrane u 2018. godini, opština Prijepolje izdvojila nešto više od 3 miliona dinara. Nova Varoš, domaćin 57. međuopštinskih omladinskih sportskih igara 2020. godine. Za vikend oblačno sa mogućim pljuskovima i maksimalnom dnevnom temperaturom do 9 stepeni. Pratite emisiju Vesti televizije Forum. Ja sam Ljubinka Ljujić-Tomašević. Međunarodni dan borbe protiv korupcije se širom sveta obeležava 9. decembra, na dan kada su Ujedinjene nacije usvojile Konvenciju protiv korupcije. Na osnovu podataka iz globalnog barometra korupcije procenjuje se da se u Srbiji svake godine dogodi oko 347.000 slučajeva podmićivanja javnih službenika, a za krivična dela primanja i davanja mita godišnje se podnese ukupno 220 krivičnih prijava. Stručnjaci ističu da su jake institucije glavni preduslov da se odgovorni za korupciju otkriju i kazne, a da oni koji ukazuju na nepravilnosti budu zaštićeni. U Srbiji je svake godine oko 350.000 javnih službenika podmićeno, međutim, zbog primanja i davanja mita, godišnje se podnese samo 220 krivičnih prijava. Podaci su Transparency Internationala. A koliko je korupcija zastupljena u Prijepolju? Veliko je. I to velika korupcija. I to mnogo. Ima toga svugdje. Znao mi to, ali niko neće da izda svojega. A čujem da ima toga, ali ne znam. Pretpostavljam da ima, kao i cijelo sebi. Prema podacima Agencije za borbu protiv korupcije, ova negativna društvena pojava je najviše zastupljena u oblasti prosvete, rada i zapošljavanja, a pre svega zbog nepotizma i nenamenskog trošenja sredstava. Prijepoljci i Prijepoljke korupciju najviše primećuju u zdravstvu i pri zapošljavanju. U svemu. Sve je živo korumpirano. Sudstvo, zdravstvo, školstvo. Nema sfere života gde nije korumpirano. Ako ćeš da se zaposliš, moraš prvo da daš pare da bi dobio posao. Kod doktora u zdravstvu pogotovo. A ne samo u zdravstvu, i po pitanju zaposlenja, po pitanju svega. A svi smo mi spremni da dadnemo, kad su naša djeca u pitanju, da ih zaposlimo i koješta tako da se to nikada ne može iskorijeniti. Čula sam kod doktora najviše. Počinjemo prvo od lekara, od policije, saobraćajne policije, mito. To je prisutno kod nas ovdje u Prijepolju, sigurno. U zdravstvu. Korupcija je prisutna, pogotovo u zdravstvu. Ne možeš se pregledati što mu nećeš platiti. Pa ima korupcije, vala, dosta. Što se tiče posla ima. Treba da imaš dobru vezu da bi se zaposlio. Ili ako, šta znam, prije davno to jeste. Ja sam dobila ponudu da izađem sa gazdom da bi dobila posao. Znači ja nisam na to pristala, ipak ja sam samohrani roditelj, mi to ne treba. Srbija je po indeksu percepcije korupcije, istraživanju koje svake godine sprovodi organizacija Transparency International, u 2017. godini bila na 77. mestu od 180 zemalja, što je za 7 mesta gora pozicija u odnosu na 2016. godinu. Predstavnici sva četiri reprezentativna sindikata obrazovanja najavili su da će 11. decembra časovi biti skraćeni na 30 minuta, kao i protest ispred vlade Srbije. Prosvetari kažu da ih je država izigrala i da neće odustati od svojih zahteva. Sindikati traže povećanje zarada zaposlenima u obrazovanju za 14,6%, nastavak pregovora sa vladom o platnim grupama i razredima, kao i započinjanje pregovora o novom kolektivnom ugovoru, pošto važeći ističe u martu naredne godine.
Podsećaju da je prethodni protest obustavljen 4. oktobra nakon postizanja dogovora, a umeđu vremenu iz medija saznaju da dogovoreno neće biti ispoštovano. Ono što je specifično, a to je da smo mi zamrzli naš štrajk 4. oktobra, kada je ministar prosvete izašao u medije i rekao da će obrazovanje dobiti 50% više od svih ostalih u javnim službama. Nakon toga iz medija saznajemo da se usvaja zakon o budžetu za 2019. godinu, kojim je zaposlenima u prosveti povećanje 9%, a što je najveći apsurd, a to je da su predškolci, odnosno ljudi koji su zaposleni u predškolskim ustanovama, dobijaju, oni su svrstani u one ostale, jel? Iako zakon o osnovama sistema jasno definiše sam status predškolskog vaspitanja i obrazovanja da, i naravno zakon o predškolskom vaspitanju i obrazovanju, tako da mnoge stvari koje su se ispodešavale u poslednjih dva meseca su dovele ljude u prosveti u jednu poziciju da moramo da izađemo na ulicu, da ćemo morati da primenimo sve oblike sindikalne borbe. Ono što mi radimo 11. decembra ove godine od 12 sati ispred Vlade Republike Srbije, to je naš jasni apel da prestati nećemo, da smo vrlo svesni onoga šta se dešava srpskom obrazovanju, da smo izuzetno svesni da je prosveta jedna od retkih delatnosti koja daje glas od sebe i buni se. U tog dana u 12 sati biće peti put za dve godine da stojimo ispred vlade i pričamo. Dakle, peti put za dve godine govorimo iste stvari, a to je ne možete sa prosvetom voditi razgovore onako kako hoćete i kada hoćete. Kada vam treba socijalni partner, onda se obratite prosveti. A onda kada vam ne treba socijalni partner, onda vi te iste partnere preko medija, kao što su moje kolege rekle, obavestite da u stvari, kako bi naš narod rekao, puj pike ne važi. Znate, sve što smo se dogovarali prethodnih šest meseci, to nije važilo od jednog trenutka kad su to neki ljudi odlučili. Koji su to ljudi, mi to ne znamo, jer od tad nas niko nije primio. Dakle, toliko o socijalnom dijalogu. U najavljenom protestu učestvuju Unija sindikata prosvetnih radnika Srbije, Granski sindikat prosvetnih radnika Srbije Nezavisnost, Sindikat radnika u prosveti Srbije i Sindikat obrazovanja Srbije. Ukoliko država nastavi da ćuti na njihove zahteve, radikalizovat će proteste u 2019. godini, poručuju predstavnici sindikata. Zbog teške situacije u kojoj se nalazi srpski narod na Kosovu i Metohiji, eparhija Mileševska organizuje humanitarnu akciju prikupljanja pomoći za narodne kuhinje u južnoj srpskoj pokrajini. Povodom najnovijih dešavanja na Kosovu i Metohiji, koja prete da srpski narod dovedu do stanja humanitarne katastrofe usled nestašice osnovnih životnih namirnica, Srpska pravoslavna eparhija Mileševska sa blagoslovom preosvećenog episkopa Mileševskog gospodina Atanasija organizuje akciju prikupljanja novčanih sredstava za kupovinu brašna, ulja, šećera i soli za potrebe narodnih kuhinja eparhije Raško-Prizrenske i Kosovsko-Metohijske, kaže se u apelu za pomoć. Novčani i robni prilozi mogu se svakog dana doneti u parohijske crkve, a eparhija Mileševska poziva sve koji su u mogućnosti da daju svoj doprinos u ovoj dobroj nameri, potvrđujući svoju veru dobrim delima i ispunjavajući Hristovu zapovest. Kada učiniste jednom od ove moje najmanje braće, meni učiniste. Nacionalna služba za zapošljavanje objavila je javni poziv za nabavku usluge izvođenja novog ciklusa specijalističkih informatičkih obuka nezaposlenih lica za tržište rada. Ovim ciklusom predviđena je obuka 850 novih polaznika, a prijavljivanje će biti realizovano tokom februara 2019. godine. Polaznici će na kursevima, kao i u prethodnom ciklusu, moći da nauče osnove programskih jezika Java, front-end, web i PHP programiranje, a imaće priliku da se uključe i u dve nove vrste obuka u odnosu na poslednji krug, obuke za sistem administratora i obuke za softversko testiranje sa osnovama programiranja.
Obuke će se sprovoditi u Beogradu, Nišu, Novom Sadu, Kragujevcu, Zrenjaninu i Užicu, ali i u 5 novih gradova u odnosu na prethodni krug, Vranju, Sremskoj Mitrovici, Kikindi, Somboru i Kruševcu. Za polaznike iz Prijepolja obuka će biti organizovana u Užicu. Poziv je dostupan na sajtu Uprave za javne nabavke i na sajtu Nacionalne službe za zapošljavanje i bit će otvoren mjesec dana. Glavni kriterijum za odabir ponuđača bit će broj prakse koje nude za polaznike i kvalitet nastavnog kadra. Izvođenje obuka se planira od marta do septembra sljedeće godine. Trenutno je u toku prethodni ciklus obuka koji pohađa oko 700 polaznika. Opština Prijepolje raspisala je javni poziv za dodjelu podsticajnih sredstava za refundaciju troškova, uvođenja i sertifikacije sistema kvaliteta i bezbednosti hrane u 2018. godini. Za ovu namjenu ukupno je izdvojeno 3 milijuna 200.000 dinara, a podsticaji će biti dodeljeni u maksimalnom iznosu od 300.000 dinara. Pravo na korištenje podsticaja imaju pravna i fizička lica, nosioci poljoprivrednog gazdinstva, zemljoradničke zadruge i udruženja koja se bave proizvodnjom i prometom prehrambenih proizvoda, turizmom, ugostiteljstvom, pekarskom, konditorskom, mesno-prerađivačkom delatnošću, proizvodnjom hrane za životinje i farmaceutskih preparata. Podsticaj će se isplaćivati po redosledu pristizanja zahteva do iznosa finansijskih sredstava predviđenih za ovu namjenu. Konkurs je otvoren do 18. decembra ove godine, a sve informacije o načinu prijave i potrebnoj dokumentaciji mogu se naći na opštinskom sajtu. Ovogodišnja 46. po redu manifestacija Limske večeri poezije bit će održana od 12. do 14. decembra u Priboju. Za glavnu nagradu borit će se 5 pesnika i pesnikinja iz zemlje i regiona. Na konkurs 46. Limskih večeri poezije pristigla su 54 ciklusa od po 5 pesama iz 18 gradova Srbije, Crne Gore i Bosne i Hercegovine. Žiri je odabrao 5 najboljih ciklusa koji će se predstaviti na završnoj večeri manifestacije. Program počinje u sredu, kada će se publici predstaviti pesnik Duško Babić. Četvrtak je rezervisan za promociju zbirke pesama Maslačci Petre Vidaković-Cvetković, pobednice 45. Limskih večeri poezije. Završno veče manifestacije obeležit će nastup finalista, kada će biti proglašen pobednik 46. Limskih večeri poezije i biti dodeljene nagrade. Prethodno će sve učesnike i učesnice manifestacije primiti predsjednik opštine Priboj, a bit će organizovana i poseta Zavičajnom muzeju u Priboju. Na Skupštini međuopštinskih omladinskih sportskih igara, koja je održana u Sokocu u Republici Srpskoj, većinom glasova doneta je odluka da Nova Varoš bude domaćin 57. MOSI 2020. godine. Skupštini u Sokocu prisustvovalo je 27 delegacija opština, od kojih je 16 glasalo za Novu Varoš. Protiv kandidat Novoj Varoši bila je Bajna Bašta, koja je dobila podršku 11 delegata. Predsjednik opštine Nova Varoš Radoslav Vasiljević izrazio je zadovoljstvo što će imati čast da ugoste brojne sportiste u opštini, koja je, kako je rekao, iznedrila brojna sportska imena. Ponosan je što je grad Podnozlatara, koji je uz Priboj i Prijepolje jedan od osnivača MOSI, izabran za domaćina 57. međuopštinskih omladinskih sportskih igara. Zahvalio je svim delegatima koji su podržali Novu Varoš i obećao kvalitetnu organizaciju i prijatan boravak. Prethodno, Nova Varoš je bila domaćin 45. MOSI, koje su održane 2008. godine. Delegaciju Prijepolja u Sokocu predstavljali su predsjednik Sportskog saveza opštine Prijepolje Milovan Milićević i član opštinskog veća Nebojša Žunić. Inače, 56. MOSI bit će održane idućeg leta u Sokocu u Republici Srpskoj, koji je preuzeo domaćinstvo igara od Priboja. Javno-komunalno preduzeće Lim planira izvođenje radova na javnom vodovodu u nedelju 9. decembra u vremenu od 5.30 do 17 sati i zbog toga će izvršiti obustavu distribucije vode iz pravca postrojenja za prečišćavanje vode na Seljašnici. Odmah nakon završetka radova počeće postupak ispiranja i punjenja cevovoda.
U periodu izvođenja radova korisnici će se snabdevati vodom iz rezervoara, što će dovesti do pada pritiska u mreži, te vodu ne mogu imati korisnici locirani na višim kotama i u delovima najudeljenijih naselja. Iz javno-komunalnog preduzeća Lim apeluju na građane da vodu troše racionalno, kako bi obezbeđena zapremina vode iz rezervoara trajala do završetka planiranih radova i uspostavljanja redovnog vodosnabdevanja. Podsećaju korisnike koji u toku dana ostanu bez vode da 2 sata nakon dobijanja vodu ne koriste za piće. U posljednjem kolu polusezone Super B lige rukometaši pobjednika će ugostiti četvrtoplasiranu Kuršumliju. Prijapoljci su trenutno 11. na tabeli sa 5 bodova ispred Lokomotive koja je i dalje bez bodova. Utakmica se igra u sportskoj dvorani u nedjelju u 19 sati i 30 minuta. U 9. kolu druge lige Zapad za seniorke odbojkašice Bambi Voleja će ugostiti Stopanju. Prijepoljke su na 7. mjestu na tabeli dok su gošće 10. Utakmica se igra u subotu u 12 sati u sali osnovne škole Sveti Sava. Odbojkašice Trenteksa će u 8. kolu međuregionalne lige Zlatiborskog i Moravičkog okruga ugostiti Čačak. Utakmica se igra u subotu u 16 sati i 15 minuta u sali osnovne škole Vladimir Perić-Valter. U 8. kolu 3. futsal lige Zapad futsaleri Župskog Rubina će ugostiti Kragujevačke Divlje Svinje. Prijepoljci su trenutno 1. a Kragujevčani 4. na tabeli. Utakmica se igra u sportskoj dvorani u nedjelju u 17 sati. Che bella perfetta! Savršene stvari su perfektno jednostavne. Perfetta pašteta. Perfettamente. Od 5. do 20. decembra u S-Komercu. Volim jabuka, kašasti voćni nektar, 750 ml, 229. Volim testenina sa brašnom od raži, više vrsta, 250 grama, 79 dinara. Za vikend nas prema najavama meteorologa očekuje oblačno vrijeme sa mogućim pljuskovima. Od jutarnjih -4 temperatura će tokom dana dostići maksimalnih 9 stepeni Celzijusa. Naredne nedjelje bez padavina, ali za 2 do 3 stepena hladnije. Sledi pregled najvažnijih događaja koji su obeležili današnje izdanje emisije Vesti. Korupcije ima u svim segmentima društva, a posebno u zdravstvu, kažu građani i građanke Prijepolja uoči Međunarodnog dana borbe protiv korupcije. Predstavnici sva 4 reprezentativna sindikata obrazovanja najavili su da će 11. decembra časovi biti skraćeni na 30 minuta, kao i protest ispred vlade Srbije. Eparhija Mileševska započela sa prikupljanjem humanitarne pomoći za narodne kuhinje na Kosovu i Metohiji. Za refundaciju troškova, uvođenje i sertifikacije sistema kvaliteta i bezbednosti hrane u 2018. godini, opština Prijepolje izdvojila nešto više od 3 miliona dinara. Nova Varoš, domaćin 57. međuopštinskih omladinskih sportskih igara 2020. godine. Za vikend oblačno sa mogućim pljuskovima i maksimalnom dnevnom temperaturom do 9 stepeni. Poštovani gledalci i gledateljke, pratili ste emisiju Vesti televizije Forum. Ostanite uz naš program. Prijatan vikend!